Posle 2,5 godine pregovora postignut je dogovor sa predstavnicima Halk banke. Za površinu od 3140 kvadratnih metara grad će platiti 1.687.000 evra, odnosno 538 evra po metru kvadratnom. Prva tranša treba da se profiliše u tom odnosu da Halk banka u narednih 10 godina zakupi šalter salu i sefove u poslovnoj zgradi i za to da gradu prenese nekde oko 535.000 evra. To je bila prva rata za kupovinu poslovne zgrade, za 12 meseci druga i za 24 meseca treća rata, okvirno nešto višem iznosu do ukupnog iznosa od 1.687.000 evra. Gradski većnici utvrdili su i predloženi akcioni plan zapošljavanja grada za 2020. Prema rečima gradonačelnika, u januaru ove godine za 19% je smanjen broj nezaposlenih nego u istom periodu 2019. Nešto više od 5.800 lica je na zavodu zapošljavanja, oko 37.000 zaposlenih po podacima Fonda PIO, što je odličan rast, ali to će i u budućnosti biti naša najveća borba i bitka za povećanje broja zaposlenih, samim tim i smanjenje broja nezaposlenih. U ovoj godini za zaštitu životne sredine iz gradske kase bit će izdvojeno 41 milion dinara. Redovan monitoring kontrole kvaliteta vazduha, vode, zemljišta, učestvovanje na sajmu ekologije, zaštita prirodnih dobara, 3 su od 9 segmenata programa u oblasti zaštite životne sredine. Jedan od kapitalnih projekata koji mi radimo jeste Naša šuma, naša briga. 18 miliona dinara i nosilac tih aktivnosti jeste javno-komunalno preduzeće Gradsko zelenilo. Mi smo i prošle godine imali ovaj projekat gde smo grad obogatili sa 1000 novih stabala i u ovoj 2020. godini nastavljamo projekat Naša šuma, naša briga uz naše značajne partnere Gorane Čačka. Pomoćnica gradonačelnika kaže da se najviše priliva novca u budžet za ekologiju očekuje od ekoloških taksi koje će plaćati samo pravna lica, s obzirom da su prema uredbi vlade Srbije, koja se primenjuje od kraja decembra prošle godine, fizička lica oslobođena ekološke naknade.